promene u obrazovnom sistemu Srbije uvode se postepeno i usaglašavaju sa preporukama Evropske unije kao koraci Srbije na tom putu. Evropska komisija predlaže afirmaciju kompetencija i trendova koje bi trebalo razvijati. Veštine pisanja, učenje jezika, nauka, tehnologija, inženjerstvo i matematika, digital, razvoj socijalnih veština, građanski aktivizam, preduzetništvo, interkulturalnost. Preporuke Evropske komisije u vezi sa izmenama u srednjoškolskom obrazovanju tiču se pre svega razvoja ključnih kompetencija, a druga važna stvar je ishodno orijentisana nastava koja nas vodi ka tome. Ja sam Maja Bojić, student politikologije na Fakultetu političkih nauka i odlučila sam da napravim chat grupu kako bih razmenila iskustva sa svojim prijateljima o školovanju, a ujedno pogledala i opcije za dalje školovanje. Moja mlađa sestra ima nedoumicu da li da upiše gimnaziju ili da upiše srednju stručnu školu. To sve zavisi od njenih interesovanja, naravno. Mi možemo još da istražimo, pogotovo ako hoće srednju stručnu školu. Jedna od, čini mi se, najvažnijih stvari koje se dešava u našem sistemu jeste usklađivanje našeg okvira kvalifikacija, znači našeg nacionalnog okvira kvalifikacija sa evropskim okvirom kvalifikacija. Šta to znači? To znači da naši učenici nakon završetka srednjeg stručnog obrazovanja steču određene kvalifikacije koje su identične kao kvalifikacije koje su priznate u Evropskoj uniji i samim tim su prepoznate i priznate na tržištu Evropske unije. Mi smo u celom ovom procesu već nekoliko godina, uz naravno podršku Evropske unije kroz veći broj projekata koji se dešavaju razvija u našoj zemlji, neki su završeni, neki još uvijek traju. I u tom nekom cijelom procesu izuzetno veliki broj srednjoškolskih profila je već modernizovan i doneti su standardi kvalifikacija i razvijeni praktično novi planovi i programi nastave učenje u odnosu na ove smjernice koje taj standard kvalifikacija u stvari da. Evo, trenutno isto mogu da vam kažem da u ovom trenutku radi se nekih 26 programa. Jedan deo njih je prošao Savet za srednje stručno obrazovanje, drugi deo se priprema u našem Zavodu za unapređenje obrazovanja i vaspitanja. Šta hoću time da kažem? Ovo je jedan kontinuirani proces. Promene u strukturi posla na savremenom tržištu rada su sve brže. Prilagođavanje tim promenama vrši se izmenama koje podrazumeva strategija obrazovanja 2030, a koja podržava procese dokvalifikacija, prekvalifikacija i priznavanja prethodnog učenja, segmenata srednjoškolskog obrazovanja u koje mora biti uključeno više faktora. Veoma važan deo toga jeste i jedan međugeneracijski dijalog koji mora da postoji jer su zaista strukturne i velike promene sada na nivou, dakle, od dece od 7 godina i naših možda i ljudi od 77 godina, kako se to kaže, ali koji ne bi trebalo i čije iskustvo ne bi trebalo isključiti iz obrazovnog ili nastavnog procesa, ali je sada pitanje kako se ta dva različita, na neki način, poimanja, načina komunikacije mogu usaglasiti i iskoristiti zaista na postizanje dobrih ciljeva. U tom smislu mislim da je međugeneracijski dijalog i u obrazovnom sistemu jako važan, jer održivost podrazumeva da se ništa ne odbacuje. Sve ima svoju upotrebu, sve ima svoju i praktičnu primenu i nečije znanje koje možda ostalo iz predigitalnog doba, ali koje svakako nije za zanemarivanje, ali istovremeno i digitalno opismenjavanje onih koji možda još uvek nisu u tom procesu, a sa druge strane i čini mi se vrlo važan segment celoživotnog učenja, ne oslanjati se apsolutno i u svakom trenutku isključivo na digitalnu pismenost. Treba uvažiti i iskustva drugih ljudi prilikom odabira nekog fakulteta i škole. Ja sam srednju školu završio u Americi, to je četvrtu godinu, na Mortford Academy-u, dok trenutno studiram u Beču na Webster University-u. Način predavanja i učenje studenta je mnogo drugačije poređenju sa srpskom nastavom. Dosta se bazira na praktičnom radu i korištenju tih veština koje naučimo na časovima i kako mi možemo to upotrebiti u stvarnom životu. Takođe, u Americi, iako imaju obavezni časovi, studenti imaju opciju da biraju koje će dodatne časove uzeti u zavisnosti
šta ih interesuje. Važnost ranog obrazovanja je velika, a svaki novi nivo obrazovanja daje temelj za dalji život i rad. Zato je korisno osluškivati potrebe i afinitete mladih ljudi, ali i pružiti im podršku da razvijaju kompetencije neophodne za tržište rada.